počinjemo sa ceremonijom svečanog zatvaranja. Zamolim glavnog sudiju, gospodina Nedeljka Ilića, da pročita konačan plasman u konkurenciji seniora nagrade PHR medalje i diplome ćuruči Slobodan Kuzmanović, član izvršnog odbora Šahovskog saveza Republike Srpske. Evo, završimo još jedno ekipno prvenstvo Republike Srpske, prva šahovska liga. Nakon 9 odigranih kola, prvak je šahovski klub Banja Luka iz Banja Luka. 13 osvojenih poena. Ajde, Ilić. Neka pita ekipa čita. Čitava ekipa. Čitava ekipa. Ajde, predsjedniče kluba, se čeka. No, mi ćete vodova. Ajde, predsjedniče kluba. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Pre, izlazi desno. Imamo medalje, si to. Imamo medalje. Ajde sad. 10 medalja ima. Češi. Uđe, čera su sedam, malo na pešci. Ima onako jara pečena, pa... A ovo je 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. Još vam ne. Ima Gavrić, ima Ilić. Evo neđo, ti ulaz, ti sudija bolan, ne smiješ ti ulaz. Ovo je biti prva kada je glavni sudija. Da, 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 sve namislio, jel? Evo, 10, tamo. Nije, nije, ne zavimo se mi na sudiju. Pa pusti, ovo je zavljeno. Da, ja šak, imaš ti nju svoje ekipi, su takve. Šako smo. Bojište, čestite. Mali iću, želim. Dugo ljeta i godina prije naša ovakva prodiča. Čestitam se. Možda i da odigra. Ajde, pere. Ljubi se za tim veteranom. Možda neći sveća ljeta. Okreni taj grb Gavriću naopako. Tako, da se vidi iz kale. Ajde, malo da se skupimo. Ajde, malo, malo. Ti koliko to ekipa je? Čekaj, čekaj, evo pekar. Kežme, možda biti. Možda. Diplomu Gavrić. Lekić, sve to. Ajmo vam, ju truba, idemo. Kuzma, stavim tam na njima. Ma šta ima? Evo tako. Ne mogu da stanem, nego... Neka, treba dola srpski, treba ju polako. E, to sad, bravo. Lako je. Bravo. Treba žur tome, je. Ajde, još jedno. Tako. I još jedan od ozbog. Treba zanemem, treba sve. E, tu. Lako, ne mogu. Evo, dobro, treba, nemoj ti nikad ne treba. Drugo mjesto. Neđi, neđi, ostane. E, sad se slovo. Osvojila ekipa Šanca. Ali na osnovu gleda se posebila ekipa svoje pojena. Koji su utvrđeni nakon. Normalno. Moram jedan mas da zajedno. O, to, bravo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ta i ova, 7. Malo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Jedan pa. Ajde, što je da ću. Da je jedan bio nešto revizina, doktora. A ja, pa ček, ja. A ja, već. Ja. Evo i peha. Tri, tri, šest. Te. Dobro. Ko će je napitao? Osto u koći. Vite, još se nam doktor, se ja da se stopi da ne. Pozdrav, ovo. Eto za kosu. Ček sam još jedno ovako. Pera, tišimo. Bravo. Sljedeće mjesto, šahovski klub Pantelić, 11 meč bodova.
slika, naša tamo. Bravo. Ostali ekipa. Četvrto mjesto je Una iz Kozarske Dubice sa 8 meč bodova. Peto mjesto Gorski Termag iz Rogatice sa 6 meč bodova. Koliko ima i Šapski klub Mladosti iz Gacka, ali sa nešto slabijim ukupnim rezultatom. Sedmo mjesto Šapski klub Mladost Teslić, 5 osvojenih poena, imaju najbolji dodatnik, prvi dodatnik kriterij ukupan broj osvojenih poena. Osmi je Šahovski klub Derventa iz Dervente sa 19,5 poena i na devetom mjestu Šahovski klub Jedinstvo 1954 također sa 5 osvojenih poena, ali sa lošim dodatnim kriterijima na osnovu međusobnog rezultata. Prema tome, ovogodišnji prvak Šahovski klub Banja Luka iz Banja Luke je ostvario pravo da iduće godine predstavlja Republiku Srpsku sa ostalim klubovima iz Republike Srpske u premijer ligi Bosne i Hercegovine, a kao deveto plasirana ekipa Šahovski klub Jedinstvo 1954 iz Brčkog je izgubio status prvoligaša i od iduće godine će se takmičiti u drugoj saveznoj, drugoj šahovskoj ligi Republike Srpske. A sad, pojedinačni rezultati po tablama. Najuspješniji igrač na prvoj tabli je internacionalni šahovski majstor Dušan Lekić sa 5 osvojenih poena. Pored Lekića, taj rezultat je ostvario Arsović Goran, Brenjo Slaviša i Perunović Miodrag, ali prednost uvijek ima prema našem pravilniku, igrač iz ekipe koja je bolje pasirana. Na drugoj tabli najuspješnije Savanović Aleksandar sa 5,5 osvojenih poena. Koliko ima i Arsović Zoran iz ekipe Šamca, ali na osnovu boljeg uspjeha na ekipe je i uspješniji na prvoj tabli. Toliko ima i Radovački Jovan iz ekipe Šahovski klub Pantera. A sad, posebno moram naglasiti na trećoj tabli, najbolji, najuspješniji igrač bio Runić Zoran, internacionalni šahovski majstor, član Šahovskog kluba Panteri, koji je imao i najbolji rezultat na ligi, 7,5 poena. Na četvrtoj tabli najuspješniji je Jelečević Ivo iz ekipe Šahovskog kluba Šamac sa 5,5 osvojenih poena. Isto toliko ima i Purić, ali bolje. Da, i Purić ima isto. A bolje plasiran. Možem ja da nađem. Pa. Evo, imam ja. Imam i ja. Najuspješniji takmičar na petoj tabli je internacionalni šahovski majstor Milošević Goran. I na šestoj tabli najuspješniji je bio Radulović Dražen iz ekipe Šahovskog kluba Derventa sa 5 osvojenih poena. Osta Derventa. Tište, evo na kraju, da vam se svima zahvalim. Zahvalim se domaćinu, češkom organizatoru. Mislim da su imali dobre uslove za igru. Zahvalim se sudijama, medijima koji su pratili ovo takmičenje, naravno Radio Republike Srpske svakodnevno izvještavao.
Vidimo se na nekom sljedećem takmičenju. Srećan put, živjeli i do nekog takmičenja. I proglašavamo ovu ligu zatvorenu.